Vidjeli smo uvodnu riječ premijera Andreja Plenkovića na sjednici vlade. Najviše ili najdulje je govorio o poplavama u Hrvatskoj kojima se bavimo cijeli ovaj tjedan. Sada će detaljna izvješća podnijeti, kao što je rekao, ljudi zaduženi za taj resor. A mi ćemo razgovor o poplavama nastaviti ovdje u N1 studiju uživo, jer je moja gošća ravnateljica Uprave za klimatske aktivnosti Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja Dunja Macelko-Drvar. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, čuli smo i premijera, osvrnuo se na ove poplave. One nisu do duše gotove. Na karlovačkom području se stanje smiruje. Ovdje u Sisku i u Petrinji se tek očekuje vrhunac vodnog vala. Ali nakon nekoliko dana možemo li s više sigurnosti reći što nam se to dogodilo, odnosno koji su podaci za ovih par dana od kada je sve počelo tamo u Obrovcu? Zašto? Pa zašto? To je vrlo kompleksno pitanje. Zapravo zašto? Ono je vezano naravno i u specifičnu sinoptiku koja se u ovom trenutku dogodila. Dakle, jedan golemi ciklonalni vrtlog koji je donio jedno zadržavanje zapravo vlažnog zraka iznad nas, koji je onda uzrokovao i ovako dugo padanje zapravo te ekstremne oborine. Ono što za sada od podataka imamo jest to da je u 7 dana, dakle recimo između 10. i 17. kada je bio onaj pik u većini ovih gradova koje ste već spomenuli, odnosno dijelova Hrvatske koje ste spomenuli, zaista pala ekstremna količina kiše, dakle kiša koja nikad nije zabilježena, pa smo tako, dakle, u tih prvih možda, ajmo reći, 15 dana mjeseca ili do 16. 17. svibnja dobili količinu kiše koja je dvostruko ili trostruko veća nego što je to uobičajeno u svibnju. Inače, imamo taj jedan period u svibnju koji je recimo negdje između 10. i 15. svibnja, koji u onoj pučkoj prognozi se zove ledeni sveci, a zapravo se odnosi upravo na ovakve nekakve hladnije i kišovitije prodore koji se zaista nešto učestalije događaju upravo u ovom dijelu godine. Međutim, zaista je činjenica da se ovakva količina kiše niti mogla očekivati, niti da je u konačnici to nešto uobičajeno. Gračac je, recimo, to smo već čuli te podatke u medijima, dobio količinu kiše koja je gotovo četverostruko veća od prosječne količine koja inače padne u svibnju. Je li uzrok tome svemu, jesu li uzrok tome svemu klimatske promjene i može li se pripisati sve što se dogodilo klimatskim promjenama? Pa za jedan ovakav, dakle, specifičan događaj, odnosno da jedan pojedinačan događaj, ne možemo odmah reći da li je on vezan uz klimatske promjene ili nije. Analiza će se raditi nešto kasnije i to je inače uobičajeno zapravo da kad jedan vremenski događaj, odnosno jedna vremenska katastrofa završi, da se rade detaljna ispitivanja i ono što se na kraju onda zaključi najčešće jest ne da li je on vezan ili nije vezan, nego koliko je recimo vjerojatnija njegova pojava u ovom novom promijenjenom klimatskom režimu i recimo koliko su veći ti ekstremi nego što bi bili da nemamo situaciju promijenjene klime. Vrlo je izgledno da će i ovako nešto, naravno, kad se naprave analize, biti vezano uz klimatske promjene, a to je zbog toga što na načelnoj razini zapravo znamo da se upravo ekstremni događaji vežu uz klimatske promjene i da očekujemo da će ovakvih situacija biti sve više i više. I ne samo ovog ekstrema koji nam se sada dogodio, dakle ekstrema sa velikom količinom kiše, nego i činjenica da smo recimo prošle godine imali iznimnu sušu, dakle ekstrem koji je bio zapravo u suprotnom smjeru. Sad nam se dogodilo da smo vrlo brzo, dakle nakon jedne ekstremno sušne godine, dobili jednu koja, evo već se sada pokazuje, vrlo vjerojatno bit će ekstremno kišna, a ako ne cijela godina ili ova sezona, onda zasigurno mjesec svibanj u kojem su već ovi podaci, odnosno ova kiša koja je pala, ukazuju na to da ćemo zapravo biti u tom nekom ekstremnom režimu. Ti ekstremi, njih je bilo i prije i sad su učestaliji. Tako je. Jer oni koji ne vjeruju u klimatske promjene, da tako najblaže ih nazovem, kažu pa što se iščuđavate. Evo sad i ovakva situacija je bila relativno slična 2014. kad znamo je pukao onaj nasip kod Gunje i bilo je zaista i hladno i puno kiše, puno oborina. Čak vodostaj rijeka u to doba su zabilježeni kao i ovi sada, ili su ih ovi sad malo premašili. Jel? Da. Pa ja mislim da je zapravo puno više onih koji povezuju već sada ovo sa klimatskim promjenama. Opet vidjeli smo i situaciju na terenu i građane mnogih ovih katastrofom pogođenih područja koji su zapravo sami svjedočili o tome da su ovo situacije koje su se nekad događale, ne znam, jednom u generaciji ili jednom u stotinu godina, a sad kažu građani događaju se svake 3-4 godine.
godine. Znači, to je pokazatelj zaista i svjedočanstava građana i onih koji tamo žive na tim područjima da prepoznaju da su te situacije sve češće i češće. Ekstrema je bilo, to je točno, bili su rijeđi. I ne samo to da su bili rijeđi, nego su i njihove amplitude, dakle sami razmjeri takvih katastrofa su svakako bili manji. Mislim, to je suština ekstrema kao takvog, da on još više, pa još više i još više odstupa od normala. Mi u recimo klimatologiji baratamo onim pojmom povratni periodi, pa govorimo znači o događaju koji se recimo događa jednom u 10, jednom u 100 ili jednom u 1000 godina i to se sad stvarno zgusnulo. Dakle, ono što je nekad bilo na tim velikim skalama se sada događa puno češće. Na koji način utječe onda na količinu oborina zagrijavanja atmosfere? Pa zapravo je situacija relativno jednostavna, dakle to je elementarna fizika koja kaže da topao zrak može sadržavati više vlage nego hladan zrak. To učimo u, ne znam, valjda u osnovnoj školi još iz fizike. Dakle, sa svakim stupnjem kako se atmosfera zagrijava, ona može po definiciji onda prihvatiti 6-7% više vlage. Znači, ako sad razgovaramo o atmosferi koja je 1,5 stupanj, skoro 1,5 stupanj toplija nego što je bila prije 100 do 150 godina, onda već sada govorimo o tih nekih 6-7% tih poena više vlage u zraku. Ako idemo prema, znamo da idemo prema nekakvih 2 do 3 stupnja toplije atmosferi, onda znači možemo računati na to da ćemo imati i 20% više vlage u zraku. Ta se onda naravno vlaga akumulira, dakle ta količina vlage sve veća i veća, a s obzirom na to da je atmosfera sve toplija, odnosno da ima sve više i te toplinske energije, onda zapravo to jedno s drugim u kombinaciji rezultira tome da ćemo imati sve više i ovakvih baš bombastičnih situacija kada zapravo to onda i eskalira do ovakvih razmjera. Koliko je to lokalno, ti ekstremi? Pitam zbog toga što istodobno s Mediterana na kojem smo i mi dolaze informacije o toj suši u Španjolskoj, u Grčkoj, u isto vrijeme kad kod nas je potop praktički. Pa kod oborine je to svakako lokalnije nego kod temperature. Znači, oborina inače ima takvu narav da pada vrlo lokalno, pogotovo kad se radi o, ne znam, sustavima koji se zadržavaju neko dulje vrijeme ili nekoliko sati ili nekoliko dana na jednom području, onda to sigurno jest. Ja vjerujem da mnogi naši građani već su i upoznati kako mnogi meteorolozi na televiziji u svojim izvještajima pokazuju i satelitske snimke, pa mogu otprilike dobiti osjećaj koliko, ne znam, jedna ciklona recimo koji su razmjeri ciklone. Vidimo da i kod vaše te se često može vidjeti, dakle, ciklona, pa onda vidite da ona otprilike zahvaća, ne znam, nalazi se nad područjem Jadrana, Balkana, a onda je pak tamo s druge strane u krajevima koje vi spominjete, Španjolska, Italija i tako dalje, situacija posve drugačija, odnosno posve suprotna. A onda možemo govoriti i o još lokalnijim efektima, dakle, ovima koji se događaju recimo kad razlikujemo Gračac od Ogulina ili Ogulin od Karlovca ili Karlovac od Varaždina, pa vidimo zapravo da opet se može dogoditi da u takvoj nekoj specifičnoj situaciji kod zadržavanja nekog oborinskog sustava nad nekim gradom, recimo konkretno u Gračacu, padne u 48 sati recimo količina kiše kakva se nikad do sada nije zabilježila. Sjećamo se i nije to samo, dakle, vezano uz poplave i uz ove situacije, dakle, tih dugotrajnih oborina, nego ona situacija recimo sa povodnjem u Zagrebu prije 2 ljeta, ako se ne varam, ona srpanjska oluja koja je donijela veliku količinu kiše u Zagreb, pa onda nekoliko godina prije toga ona velika kiša, onaj sustav koji se zadržavao nad Zadrom, pa je na samom Zadru palo izrazito velika količina kiše. Tako da to je zaista gotovo pa točkasto, ne samo lokalne, nego baš točkasti efekt. Znamo da su klimatske promjene rezultat ljudskih aktivnosti. Koje su to aktivnosti kojima mi možemo onda sad utjecati da bismo ovo prorijedili ili pokušali približiti, vratiti starom onom? Pa mi u bavljenju, dakle, klimatskim promjenama, odnosno među klimatskim politika, imamo zapravo dva stupa klimatskih politika. Jedno je ublažavanje, dakle, tih štetnih utjecaja čovjeka na klimu, odnosno ublažavanje klimatskih promjena. I to su sve ove metode koje sad već prepoznajemo u javnosti. Vidimo da ih je prepoznao zapravo i gospodarski sektor i privatni sektor, a to je, dakle, povećanje energetske učinkovitosti i instalacija obnovljivih izvora energije. To su, dakle, uglavnom i u velikoj mjeri već
najvećoj mjeri zapravo energetske mjere. Naravno da ima još i niz drugih i u poljoprivrednom sektoru. Prometni sektor nam je jako interesantan, ali on se opet oslanja na instalaciju obnovljivih izvora energije, odnosno korištenje nekih goriva koja nisu fosilna goriva. To je dakle što se tiče ublažavanja. I naravno da s tim ublažavanjem moramo zaista ići u smjeru da smanjujemo taj svoj štetni utjecaj. I to je jedan proces koji je globalan, koji gotovo pa cijeli svijet bi morao raditi zajedno, odnosno svaka zemlja se na neki način, dakle prema Pariškom sporazumu, obvezala da će to činiti u cilju tog nekakvog globalnog zajedničkog cilja. Drugi stup bavljenja klimatskim promjenama, odnosno klimatskih politika, je prilagodba. I ona je ključna upravo zbog ovakvih situacija, jer sad smo već svjesni, dakle, da nismo na vrijeme počeli ublažavati, da smo napravili to što smo napravili i da tu neku štetu zapravo ćemo morati u svakom slučaju pokušati bolje prevenirati. Tako da ta prilagodba klimatskim promjenama zapravo ide u smjeru toga da se zaštitimo od ovakvih situacija i da jačamo tu nekakvu svoju otpornost i smanjujemo rizik. Ona se opet događa u svim sektorima, dakle i u sektoru vodnog gospodarstva, u sektoru poljoprivrede za koji znamo da je vezan ne samo uz vode, nego i uz suše, uz eroziju tla i u sve nekakve druge stvari. Onda u šumarstvu, onda u ribarstvu, recimo, pa i u energetici, jer u konačnici znamo da imamo situacije u kojima oluje unište određeni dio električnih vodova i tako dalje. Dakle, moramo i taj naš elektroenergetski sustav zaštititi od štetnog utjecaja vremenskih i klimatskih ekstrema. U turizmu, dakle, mi se oslanjamo velikim dijelom na turizam, morat ćemo se vrlo brzo suočiti s time da će biti godina ili sezona u kojima će zbog ovakvih ili nekih drugih ekstremnih situacija možda naš budžet biti nešto smanjen s obzirom na to da ćemo imati manji dolazak turista nego recimo što smo navikli i što očekujemo. Sve to, opet puno se govori ovih dana, isto tako je vezano i uz prostorno planiranje. Ono je iznimno važno i u kopnenim krajevima i u krajevima koji su vezani uz opet rizik od podizanja razine mora i tako dalje. To su sve, dakle, sektori u kojima se ta prilagodba klimatskim promjenama mora početi intenzivnije raditi upravo kako bismo se zaštitili od ovakvih stvari. A sad se, dakle, to je sad nekakav ta dva stupa, ali postoji sad i jedan treći mali stup koji se zapravo odnosi, u zadnje vrijeme se puno govori o njemu, gubitke i štete. Dakle, to je opet treća stvar i to je kad nam se ovako nešto već dogodi, onda moramo i sanirati. Evo i premijera smo čuli da je govorio o tome da će se, čim se situacija malo smiri, početi razgovarati o sanaciji ovakvih šteta. Da, on je spominjao baš to da treba nam mudrost, baš u kontekstu pripreme za takve moguće događaje. Koje su onda to aktivnosti za koje postoji već plan i u Hrvatskoj? Je li to onda, kad smo i sada razgovarali, ne samo gradnja nasipa tamo gdje ih nema, a očito ih nema na mjestima na kojima bi ih čovjek očekivao već desetljećima, ali što se tiče same infrastrukture, je li to onda čišćenje korita tih rijeka gdje se to može, prilagodba gradskih tih odvodnih sustava da mogu primiti veće količine? Pa je, to svakako, to što ste spomenuli. Zapravo, prilagodba klimatskim promjenama zvuči onak možda malo apstraktno, odnosno ljudi možda ne razumiju što to znači, ali zapravo je velika većina tih mjera prilagodbe klimatskim promjenama upravo intuitivna. Točno kako ste i vi rekli, recimo, mjera prilagodbe ekstremnim vrućinama je to da vi instalirate u javnom prevozu sustave ohlađivanja, ne? Znači, klima uređaji, mislim, su isto tako prilagodba klimatskim promjenama. Nadstrešnice na stajalištima za autobuse i za tramvaje. Znači, sve su to nekakve stvari koje mi zapravo sad već intuitivno osjećamo da su nam klimatske promjene donijele i da se od njih moramo zaštititi. Evo, recimo, ova pandemija nam je pokazala koliko je zapravo korisno da u situacijama kad se bilo kakva ekstremna situacija dogodi, da imamo, ne znam, recimo, lokalnu opskrbu hranom ili lokalnu proizvodnju hrane. Sve su to nekakve stvari koje sada zapravo moramo činiti da bi se prilagodili, odnosno zaštitili od toga da nas ovakvi vremenski i klimatski ili bilo koji drugi ekstremi zapravo izbaci iz cipela, odnosno da se nađemo u situaciji u kojoj se ne znamo boriti. Ono što bi svakako rekla što je
važno je da, dakle, ne treba zaboraviti da se prilagodba klimatskim promjenama, pogotovo u sektoru vodnog gospodarstva, ali i u mnogim drugima, treba oslanjati na rješenja dostupna iz prirode. Dakle, to je ono što nam i europske direktive nalažu i znamo da i evo, u okviru nacionalnog programa za oporavak i otpornost zapravo su financijska sredstva vezana upravo uz te nekakve mjere koje se moraju raditi uz poštivanje određenih okolišnih principa. Tako da, recimo, vrlo konkretno i vrlo plastično, ako imate, dakle, veliku vodu ili imate vodu koja odranja jedan dio korita, odnosno jedan dio vodotoka, onda nije rješenje da vi to zabetonirate. Jer, mislim, ako ga zabetonirate ovdje, onda će vam voda samo ubrzati pa će vam početi erodirati na sljedećem zavoju. Pa i tako možete onda betonirati u beskonačnost, ne? Nego zapravo se treba oslanjati na nekakva rješenja koja su nam iz prirode i koja u ostalom već i stotinama godina imamo na raspolaganju, a to su retencije, to su nekakvi kanali, to su spajanja nekakvih kanala koja već postoje, ali možda nisu u ovom trenutku protočni. To su močvarna područja na kojima onda opet imate i drugi efekt, pozitivan efekt, a to je obnova bioraznolikosti na tim područjima, riblji fond, ptice i tako dalje. Dobro, to je važno i predviđanje. Državni hidrometeorološki zavod u kojem ste tako shvaća želi što više uložiti u opremu da bi mogao upozoriti na vrijeme da, ne znam, na ovom i na onom području i što detaljnije dolazi ekstremna količina oborina, pa da onda znaju ljudi tamo što će, kako će. Tako je, tako je. Znači, u taj opće aktivnosti prilagodbe klimatskim promjenama svakako idu i ti sustavi ranog upozoravanja i na meteorološke i na hidrološke prilike. Nekoliko je velikih projekata u tijeku isto iz europskih sredstava. Ulaže se zaista jako puno u sustave Državnog hidrometeorološkog zavoda. Jedan od takvih projekata je bio iz ovog starog financijskog razdoblja, zvao se VEPAR, koji se upravo odnosio na to, dakle, na hidrološko modeliranje. Postavljeni su sustavi za hidrološko modeliranje, bit će ih još i imat ćemo svakako sve bolje i bolje prognoze u tom smislu. Imamo i jedan veliki projekt koji se pak zove METMONIC, a on je, dakle, projekt modernizacije meteorološke mreže. U okviru projekta METMONIC smo instalirali tri nova radara na Jadran, recimo. Jadran je jako dugo i dok sam se ja još bavila prognozom vremena bio radarom nepokriveno područje i to je dosta često bio problem upravo zbog toga što niste mogli na vrijeme i u pravoj mjeri upozoriti na brzo nadolazeće takve nekakve ekstremne sustave. Sada, recimo, evo, odnedavno imamo cijelu Hrvatsku pokrivenu kvalitetnom radarskim signalom, tako da je i to jedan korak naprijed upravo prema toj, ajmo reći, prevenciji. Ne možete prevenirati da vam ciklona dođe, naravno, ali možete prevenirati štete jer možete na vrijeme upozoriti građane i poduzeti sve potrebne mjere zaštite. Na kraju kratko, samo nam recite koji je odgovor onima koji će reći kakvog to ima smisla sad, ne znam, da mi u maloj Hrvatskoj se brinemo o tome kakav će biti ovaj ugljični otisak naše zemlje, kad što pod istim smo nebom ako ovi tamo susjedi ne rade ništa ili ne rade oni tamo u trećoj zemlji. Pa ja bih rekla takvima i kažem takvima kad me pitaju da zapravo svi sada rade. Netko radi sporije, neko radi brže, to naravno ovisi o ekonomskoj snazi određene zemlje. Međutim, Europska unija si je tu zacrtala stvarno jedan vrlo ambiciozan cilj i dobrim dijelom je to zbog toga što želi biti primjer drugima, što želi razvijati tehnologije koje će se onda dalje implementirati i u drugim zemljama i zapravo distribuirati kroz cijeli globus i jedino na taj način zapravo možemo kao primjer pokazati da moramo ići jače, moramo ići brže i povesti onda i sve druge na tom dobrom putu. Dobro, hvala vam, Dunja. Molim.